skratit ću moje obraćanje. Mislim da je značaj izuzetno veliki zato što nepobitnim argumentima, naučnim činjenicama, naučnim metodom i metodologijom u stvari treba još jednom potvrditi istinu o genocidu koji je izvršen nad Bošnjacima u Srebrenici, koji je ostavio strašne posljedice koje će naravno se osjećati desetljećima i desetljećima. Podsjećam da praktično još niko, iako postoji zakon o zabrani negiranja genocida, nije procesuiran zbog namjernog i ciljanoga i dokazanog genocida. I umjesto da se išlo na prihvatanje istine, na katarzu koja bi omogućila razgovor, dijalog, povjerenje, mislim da ovdje u našem regionu, posebno u Bosni i Hercegovini, praktično se ušlo u još uvijek neotkrivenu 11. fazu genocida, 10 faza postoje, to je glorifikacija genocida, što je u stvari jedan dokaz o neprihvatanju istine i činjenici da se želi izvršiti revizija historije. Zbog toga su ovakvi naučni skupovi izuzetno važni, da na jedan naučni, ozbiljan, argumentiran način govorimo o demografskim, ekonomskim, socijalnim, političkim i svim drugim posljedicama koje je ostavio genocid u Srebrenici i u čitavoj Bosni i Hercegovini, u konačnici u čitavom regionu, da govorimo o tome kao opomeni da se to više nikada ne dogodi, jer ovo je crna mrlja na savjesti Evrope i čitavog čovječanstva, jer je Evropa i svijet su dopustili da se u zaštićenoj zoni pred njihovim očima, očima njihovih kamera i satelita, desi prvi genocid u Evropi poslije Drugog svjetskog rata i da naravno se još jednom pozove da se prihvati dokazana istina o planiranom izvršenom genocidu kako bi region mogao krenuti naprijed. Dakle, ovaj region zaista treba nekog novog Willy Brandta koji će kleknut da bi onda sve ustalo. I to je u principu sva suština.